Kvalitet života za više od 3000 građana i građanki iz ranjivih društvenih grupa poboljšan je kroz unapređenje usluga socijalne zaštite kao rezultat 41 projekta koji su lokalne samouprave sprovele uz podršku vlade Švajcarske kroz program SwissPro. Ukupna vrednost podrške koju je vlada Švajcarske pružila kroz dva javna poziva programa SwissPro pod sloganom Snage udruži, podršku pruži iznosi preko 530.000 evra, dok su lokalne samouprave sufinansirale realizaciju projekata sredstvima u iznosu od oko 170.000 evra. Također, lokalne samouprave su dobile i tehničku podršku za razvoj i sprovođenje usluga socijalne zaštite, poput pomoći u kući i kluba seniora za stara lica, ličnog pratioca i dnevnog boravka za osobe sa invaliditetom i savjetovališta za porodice, mlade i decu. Poboljšanje položaja ranjivih grupa jeste državna politika vlade Srbije i prioritet sistema socijalne zaštite. Lokalne samouprave su jedan od značajnih šrafova u sistemu i podrška za jačanje njihovih kapaciteta je veoma važna, jer u budućnosti treba da postanu još značajniji nosioci socijalne zaštite i socijalne politike na lokalnom nivou, istakla je Biljana Zekavica, pomoćnica ministarke za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Unapređenje socijalne uključenosti jedan od ključnih prioriteta švajcarske razvojne saradnje sa Srbijom, a bliska saradnja programa SwissPro sa nacionalnim i lokalnim partnerima doprinela je njihovom napretku u ovoj oblasti, ocenila je Milena Papagioriju, šefica odeljenja za dobro upravljanje Švajcarske kancelarije za saradnju. Veći kvalitet, opseg i inkluzivnost javnih usluga za građane, naročito usluga socijalne zaštite za ranjive grupe, važan je aspekt reforme javne uprave. Pandemija COVID-19 je bila i predstavlja i dalje izazov za ranjive grupe, naročito stare i osobe sa invaliditetom. Zato vlada Švajcarske nastoji da nastavi sa podrškom partnerima u daljem sprovođenju ovih važnih javnih usluga, navela je Milena Papagiorgiju. Direktorka kancelarije UNOPS u Srbiji, Mikela Telatin, istakla je da su lokalne samouprave uspešno upotrebile podršku programa SwissPro za velike pomake u oblasti socijalne zaštite. Ponosna sam što su naše zajedničke aktivnosti unapredile kvalitet života za 3000 građana i građanke širom Srbije. Tome su značajno doprineli usmeravanje i saradnja sa Ministarstvom rada, finansijska podrška vlade Švajcarske za socijalnu uključenost, naročito u odgovoru na posledice pandemije, kao i vođstvo i posvećenost lokalnih samouprava u sprovođenju promjena u društvu pomoću kojih niko ne ostaje zapostavljen, navela je Telatin. Sertifikate za uspešnu realizaciju projekata dobile su lokalne samouprave Arilje, Babušnica, Bela Palanka, Blace, Brus, Ćuprija, Gadžin Han, Ivanjica, Krupanj, Lebane, Loznica, Medveđa, Mionica, Negotin, Novi Pazar, Paraćin, Pirot, Požarevac, Prijepolje, Prokuplje, Raška, Rača, Ražanj, Rekovac, Šabac, Sjenica, Surdulica, Svilajnac, Topola, Tutin, Užice i Žagubica. Pored rezultata podržanih projekata, na događaju je predstavljeno iskustvo grada Loznice u unapređenju usluga socijalne zaštite uz podršku programa SwissPro i primjer dobre prakse opštine Sjenica koja je uvela uslugu senzorne sobe.